2021. godina bila je veoma uspešna za Komisiju za rodnu ravnopravnost opštine Aranđelovac. Koje sve projekte su oni realizovali i šta ih to očekuje u budućnosti? Pitamo Jovana Aksentijevića ispred ove komisije. Kao što ste rekli, komisija je u 2021. godini imala izrazite uspehe na polju implementacije rodno-odgovornih ciljeva na lokalnom nivou. Pre svega moramo da pomenemo naš centralni projekat, a to je projekat osnaživanja žena iz ruralnih sredina u socijalnom i preduzetničkom kontekstu, gde govorimo zapravo o projektu koji je za cilj imao ne samo edukaciju žena o tome kako one na adekvatan način da se uključe u ta rodno-odgovorna kretanja na lokalnom nivou, već je imao za cilj njihovu praktičnu podršku i pomoć. Dakle, podržane su tri individualne ženske preduzetničke ideje u okviru završne konferencije, gde je osim nekih sredstava telekomunikacija obezbeđena i savjetodavna podrška ženama preduzetnicama, nadamo se budućim uspešnim preduzetnicama, a osnovano je udruženje žena Orašac kao naš krunski rezultat zapravo kada govorimo o kolektivnom osnaživanju žene iz ruralnih sredina. Eto, udruženje je već realizovalo neke svoje zajedničke aktivnosti sa turističkom organizacijom. Mi se u narednom periodu nadamo da će biti i novih aktivnosti, tako da ćemo zaista uspeti da pokrijemo u potpunosti sve ono što obuhvata rodnu ravnopravnost i komponentu rodne ravnopravnosti u radu sa našim građanima. Ja moram da pomenem i to da je komisija prepoznata i sa nacionalnog nivoa, budući da smo dobili različite priznanja i nagrade, a posebno se ističe naša saradnja sa Agencijom Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena i koordinacionim telom za rodnu ravnopravnost. Budući da će komisija na osnovu uspeha i pokazatelja koje je ostvarila u 2021. godini, u 2022. godini biti korisnica čak dva projekta ovih lokalnih, prosto konsultantskih namena. Prvi projekat tiče se ključnih koraka ka uvođenju rodne ravnopravnosti, gde će budžet Komisije za rodnu ravnopravnost biti uvećan za 450.000 dinara, čime će se ostvariti i institucionalna, ali i finansijska prosto mera pomoći ženama preduzetnicama. Dakle, biće raspisana čak dva javna poziva za ženska udruženja i ženske individualne preduzetničke ideje. A kada govorimo o drugom projektu, govorimo o projektu transformativnog finansiranja ka rodno-odgovornom budžetiranju, gde će Komisija za rodnu ravnopravnost dobiti i zvaničnu podršku u strateškom smislu planiranja rodno-odgovornog budžeta za naredni period. Mi smo tim povodom već imali dva seminara. Dakle, jedan je o uvođenju komponente rodne ravnopravnosti u politike zaštite životne sredine sa Kancelarijom Ujedinjenih nacija za održivi razvoj i drugi koji se tiče uvođenja komponente rodne ravnopravnosti u urbanizam, odnosno javno planiranje, u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština, gde je prosto projekat građevinski sa kojim se išlo na adaptaciju po pitanju rodne ravnopravnosti jeste građevinski projekat o gradnji aneksa gimnazije i uređenja novog gimnazijskog trga. Kažem, rodna ravnopravnost u Aranđelovcu su bile aktivne i na drugim poljima. Pre svega moramo govoriti o kulturi, obrazovanju i sportu. Dakle, govorimo o nizu dramskih predstava koje je Komisija za rodnu ravnopravnost finansirala sa ciljem uvođenja, odnosno dovođenja kulture bliže stanovnicima ruralnih sredina, gde je u domovima kulture na selima realizovana čitav set aktivnosti večernjih predstava. Kada govorimo o sportu, govorimo o različitim turnirima koji su za cilj imali afirmaciju ženskog sporta i žena uspešnih u sportu, budući da smo mi zaista poznati kao grad koji ima uspeha kada govorimo o ženskom sportu. I kada govorimo o obrazovanju, govorimo o radionicama koje su realizovane sa učeničkim vršnjačkim timovima za prevenciju nasilja i suzbijanje oblika diskriminacije u srednjim školama, gde smo radili prosto na tome da učenike dodatno osnažimo kako da se uključe u lokalne i nacionalne mehanizme za zaštitu od diskriminacije i kada govorimo o ravnopravnosti posebno, i gde smo imali za cilj negde da mi oslušnemo potrebe učenika srednjih škola, da vidimo šta je to što oni smatraju da bi komisija trebala da uvrsti u narednom periodu u svoj akcioni plan. Mi smo na osnovu toga i izradili novi akcioni plan za 2022. godinu, koji je ove godine negde drugačije možda uređen u samom sadržinskom smislu akta, budući da su dodate i dve nove oblasti, odnosno dva nova poglavlja. To je svakako poglavlje koje se tiče jačanja institucionalnog okvira. Dakle, sada ćemo se kretati ka tome da budemo prepoznatljivi u smislu osnivanja saveta za rodnu ravnopravnost
ravnopravnost u smislu osnivanja Saveta za međunacionalne odnose kao jednog posebnog saveta koji će se baviti ljudskim i manjinskim pravima i u jednom drugom kontekstu, to je taj šesti modul koji smo dodali, a to je stručno usavršavanje. Dakle, mi smo negde prepoznali da sve ono što smo do sada uradili dalo nam je znanje i iskustva da u narednom periodu nastavimo da radimo na pitanju rodne ravnopravnosti, ali smo prepoznali da je jako važno da se obučavamo, odnosno da se kadar komisije obučava tako da i dalje može da iznese i nove ideje i projekte, ali da ima kapaciteta i da primenjuje neke inovativne elemente rada na ovom polju, tako da ćemo mi već sa Stalnom konferencijom gradova i opština i Nacionalnom akademijom za javnu upravu pristupiti prvim obukama o rodnoj ravnopravnosti i ljudskim i manjinskim pravima, kontinuiranim obukama, a u 2021. godini bilo je sporadičnih obuka, dakle govorimo o 7 seminara koji su pohađali članice komisije i saradnici komisije, pre svega o seminaru Instituta za ekonomsku diplomatiju kada govorimo o prosto primjeni novog zakona o rodnoj ravnopravnosti iz ugla jedinica lokalnih samouprava i, kažem, posebni seminari koji su se ticali uvođenja različitih rodno-odgovornih komponenti u pojedine programske oblasti. Na kraju zaključak, na kom stepenu je trenutno rodna ravnopravnost u Aranđelovcu? Pa, ako bismo ocenjivali na skali od 1 do 5, svakako bi to bila stabilna četvorka. Dakle, ne možemo da kažemo da je petica, prosto kažem, fali nam neki institucionalni mehanizmi koje mi moramo u narednom periodu da implementiramo, ali kada govorimo o republičkom proseku, ono što govore priznanja i što govore prosto podaci o tome kada se Aranđelovac mapira kao grad rodne ravnopravnosti, jeste da smo mi daleko iznad proseka. Dakle, evo, možemo da najavimo i da će u junu ili julu mesecu u saradnji sa programom vlade u Aranđelovcu drugi put za redom biti održana nacionalna konferencija o rodnoj ravnopravnosti. Dakle, prošle godine bila je tu ministarka državne uprave, bila je ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija, bila je i pomoćnica ministarke Ministarstvo privrede, nacionalna menadžerka Swiss Pro komponente. Dakle, ove godine mi ćemo dovesti i neke druge zvanice i pokušati da na toj konferenciji potpišemo jedan završni akt o saradnji u oblasti rodne ravnopravnosti između naših prijateljskih opština sa kojima mi kontinuirano sarađujemo. To su pre svega Prijepolje, Knić i Smederevska Palanka i eto, nadam se da ćemo zaista uspeti da se znatno istaknemo u odnosu na taj republički prosek, a kažemo lokalnom proseku moramo naravno da budemo zadovoljni sa onim što smo postigli, ali čekaju nas i značajni koraci u budućnosti.